Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Najbogatiji kineski tajkun Li Hejun izgubio je za pola sata 15 milijardi dolara. On je do ove nedjelje važio za najbogatijeg Kineza sa, kako se procjenjivalo, 30 milijardi dolara na svom bankovnom kontu. Eiffelov toranj u Parizu zatvoren je danas za posjetioce zbog protesta radnika povodom činjenice da su džeparoši sve agresivniji u okolini ove turističke atrakcije. Profesori koji su zbog duplog angažmana dobili otkaze na Univerzitetu Crne Gore traže od sindikata te ustanove da pokrene postupak za ocjenu ustavnosti i zakonitosti člana 92 statuta UCG sa Zakonom o visokom obrazovanju, Zakonom o radu i Ustavom Crne Gore. Pokret za promjene PZP danas je primljen u punopravno članstvo Asocijacije evropskih konzervativaca i reformista AECR, treće po veličini grupacije u Europskom parlamentu. Pisma bivšeg generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Butrosa Galija potvrda su da je vlada Crne Gore odabrala održiv koncept, kvalitetno i transparentno sprovela sve procedure i odlučila se za vrlo referentnog investicionog partnera za Mamuru, te da je to primjer na koji način treba nastaviti sa valorizacijom ogromnog spomeničkog potencijala kojim Crna Gora, performansom, tišinom za ostanak i opstanak ispred opštine Rožaja. Tačno u 12 časova NVO sa sjevera predstavnici političkih partija građani još jednom su ukazali na alarmantnu situaciju migracija stanovništva na sjeveru države. Od vremena razbijanja zajedničke države Srbije i Crne Gore, srpski narod u Crnoj Gori je izložen brutalnoj diskriminaciji i na njega se vrši stalni pritisak kako bi odustao od vlastitog nacionalnog i jezičkog identiteta, kazao je lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić srpskom predsjedniku Tomislavu Nikoliću. Klub poslanika Socijalističke narodne partije zatražio je shodno članu 50 Poslovnika o radu Skupštine Crne Gore informaciju od vlade o visini do sada prikupljenih sredstava na osnovu uredbe o naknadi za gorivo od 7 centi. U okviru obilježavanja Dana nezavisnosti 21. Sezona raftinga počela je krajem aprila, a za vrijeme prvomajskih praznika bila je dobra posjeta, saopšteno je iz udruženja raftera. Crna Gora pridaje posebnu pažnju regionalnoj saradnji i aktivnostima na tom planu kao vanjsko-političkom prioritetu koji je osnovni preduslov širih integrativnih procesa. Sve crnogorske opštine imale su priliku da koriste novac iz IPA fondova, a činjenica da su neke bile više a neke manje uspješne ukazuje na potrebu nastavka izgradnje kapaciteta opština, poručeno je iz Ministarstva vanjskih poslova i evropskih integracija MVPEI. Njemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je danas u Rigi da još uvijek ima dosta posla prije nego što dođe do sporazuma sa Grčkom, od koga zavisi program finansijske pomoći toj zemlji kojoj ostaje sve manje vremena za konačni dogovor sa kreditorima. Sirijski pobunjenici, među njima i pripadnici Nusra fronta povezanog sa terorističkom organizacijom Al-Qaida, zauzeli su danas bolnicu od vladinih snaga koju su držali pod opsadom od kraja aprila. Ministar prosvjete Predrag Bošković nije donio odluku na osnovu koje će se provjeravati sumnjive diplome zaposlenih u javnim ustanovama, lokalnim preduzećima i opštini Rožaje, saopšteno je iz Ministarstva prosvjete. Crnogorsko turističko udruženje je saopštilo da je zadovoljno odlukom vlade da se primjena pojedinih zakonskih odredbi koje regulišu zapošljavanje stranaca odloži do 1. Za cijelu Hrvatsku danas je aktiviran meteoalarm, a Karlovačko područje je u crvenom zbog najavljene obilne kiše, pa stanovništvo strahuje od poplava, javljaju hrvatski mediji. Umjesto da pokušaju da argumentovano odgovore na pitanja na koja je ukazao predsjednik građanskog pokreta URA Žarko Rakčević, ogroman javni dug, 35.000 nezaposlenih, uništena privreda, ortačke privatizacije, odgovornost za 185 miliona palih državnih garancija, organizovani kriminal i nerasvijetljena ubistva, promašena socijalna politika i neprimjerena obijest vladajuće elite, DPS je ponovo uzeo dok reči, saopštili.
Nevladina organizacija Euromost još jednom je pozivala vladu Crne Gore da ozbiljno shvati problem, kako kažu, masovnog odlaska naših građana u države Evropske unije EU i da zajedno sa lokalnim samoupravama i građanima krene u rješavanje ovog problema. Liberalna partija Crne Gore obilježila je u Kotoru nizom svečanosti Dan nezavisnosti Crne Gore 21. Opširnije na portalu www.crna.gore.me